da će Kragujevac postati grad automobila naslućeno izgleda još 1940. godine, kada je u tadašnjoj radionici montirano 300 vozila marke Chevrolet, a tradicija je nastavljena odmah posle rata. Sada već davne 1953. godine u pogonima tadašnjeg zavoda Crvena zastava počela je montaža 160 primjeraka džipa Willys, a time i nastanak automobilske industrije u čijim pogonima je do danas napravljeno više od 4,2 miliona automobila. Godinu dana kasnije sa proizvodnih traka počele su da silaze i Fiatove kampanjole na osnovu licencije o proizvodnji i prodaji modela italijanske fabrike. Ipak, prava priča o automobilima iz Kragujevca počinje u jesen 1956. godine. Tada je, nakon proširenja ugovora sa Fiatom iz Kragujevačke fabrike na puteve Jugoslavije, po licenci Fiata, krenuo model 600, u narodu poznatiji kao Fića. Priča o ovom mališanu koji je motorizovao tadašnju državu trajala je sve do 1985. i u tih 30 godina je napravljeno više od 920.000 primjeraka. Ko je i šta je bio Fića, možda najbolje govori to što je jedna klasa u autotrkama u kojoj su se nadmetali isključivo ovi automobili nazvana nacionalna klasa. Ako je Fića bio narodni automobil, popularni tristač model 1300 je pomalo bio simbol luksuza. I on je, kao i svi ostali modeli, bio plod saradnje sa Fiatom. Njegova proizvodnja je počela 1961. godine i trajala je do 79. do kada je sa proizvodnih traka sišlo oko 200.000 primjeraka. Inače, sa zastavinih traka u tom periodu je sišlo još nekoliko različitih modela, ali u manjim serijama. Novo poglavlje u istoriji zastave počelo je 1971. godine, kada je počela proizvodnja modela 101, kome je narod dao ime Stojadin, a 9 godina kasnije mu se pridružio i model 128. U stvari, to su dve karoserijske verzije istog modela, ali im pripada primat najprodavanijih automobila u zastavinoj familiji sa 1,3 miliona vozila. Otprilike u isto vreme kada je počela proizvodnja modela 128, iz proizvodnih pogona zastave je na tržište stigla i nova nacionalna klasa. Rezultat, kako se to nekad govorilo, domaće pameti – Jugo. Koliko je ovaj model postao prepoznatljiv, govori i podatak da svi modeli od 1988. godine nose to ime. 87. godine u pogonima srpskog Detroita, zajedničkim radom zastavinih inženjera i čuvenog italijanskog dizajnera Giorgetta Giugiara, rođena je Florida, koja je bila prilično moderan automobil za vreme u kom je nastao. Kako je tekao razvoj zastave, možda najbolje govori podatak da je milioniti automobil proizveden 1975. godine, 22 godine nakon početka proizvodnje automobila u Kragujevcu, a dvomilioniti svega 6 godina kasnije. Zastava je najveći proizvođač automobila na prostoru bivše Jugoslavije, koji je uspeo čak da plasira svoja vozila i preko okeana. Jugo je od 85. godine prodavan i na tržištu Sjedinjenih Američkih Država, gde su prodavci umeli da predstave ovaj automobil na veoma zanimljive načine.